Iz sjene stoljetnih lipa, Harembegove džamije krasi najimpresivniji bosansko-hercegovački mauzolej, monumentalnu turbe slavnog Gazi Husrev-bega. Unuk sultana Bajazida II, najpoznatiji bosanski Sandžakbek, grobnicu je izgradio za života. Uz svoje turbe, identično, samo malo manje, podigao je vjernom prijatelju Šibenčaninu Muradbegu Tardiću. Turbe je izgradio glavni carski arhitekt. Ulazna vrata, ukrašena zlatnim tarihom, potvrđuju da je najveći sarajevski dobrotvor za izgradnju svog posljednjeg počivališta angažavao najbolje majstore. Originalna kaligrafija nije sačuvana, ali jesu visoko cijenjene keramičke pločice iz Iznika, jedine na Balkanu. Gazi Husrev-begov mezar u obliku sarkofaga pokriven je raskošno ukrašenim platnom. Zlatom vezani prekrivač je iz 1541. godine. Kaligrafske izreke i citati iz Kur'ana sa zidova turbeta su iz austrougarskog doba, iz 1893. Djelo su najboljih umjetnika 19. vijeka, Ađi Hafiza Husejina Rakim Efendije Islamovića i Alije Faginovića. Lehve su pisane pozlaćenim slovima najelegantnijeg stila arapskog pisma, Galitulut pismo. Hrabri ratnik i mudri diplomata sa carskog dvora, Gazi Husrev-beg, Sarajevu nije darovao samo svu svoju imovinu. Poklonio mu je najoriginalnije građevine, njih više od 300, koje Sarajevo čine jednim od najljepših gradova svijeta.